Poštovani gledaoci, vi pratite Bab Flash za ponedeljak 29. maj. U cilju razvijanja francusko-srpske saradnje na temu održivih gradova, ambasada Francuske u Srbiji je prošle godine objavila konkurs Eko opština, na kojem je opština Bačka Palanka konkurisala u dve kategorije: održivo upravljanje vodom i energetska efikasnost zgrada. U obe navedene kategorije naša opština zauzela je prvo mesto. Tim povodom opština Bačka Palanka kao pobednika prošlogodišnjeg konkursa Eko opština posetila je delegacija Francuske. Predsednik opštine Bačka Palanka Branislav Šušnica sa svojim saradnicima upoznao je kolege iz Francuske sa radom, načinom funkcionisanja i prednostima opštine Bačka Palanka. Gosti i domaćini obišli su fabriku vode koja je u sklopu javno-komunalnog preduzeća Komunal Projekt, gde im je prezentovan tehnološki postupak proizvodnje vode. Ministar turizma i omladine Husein Memić najavio je da od utorka 30. maja počinje prijava građana za novih 100.000 turističkih vaučera u iznosu od 5.000 dinara. Uslovi za prijavljivanje su isti kao i prošle godine, ali je novina to što ove godine i stariji od 65 godina koji nisu penzioneri mogu da učestvuju u dodeli vaučera. Osim građana koji nemaju ostvareno pravo na penziju, za vaučere će moći da se prijave penzioneri, nezaposleni, korisnici prava na dodatak za pomoć i negu drugog lica, zaposleni s primanjima koja ne prelaze 70.000 dinara mesečno, vojni invalidi, nosioci poljoprivrednog gazdinstva i studenti. Takođe, u ministarstvu je rečeno da građani koji su 2023. godine već dobili vaučer ne mogu da podnose prijave za nove vaučere. Opština Bačka Palanka obaveštava građane da će se u mesecu junu izvršiti tretman suzbijanja larvi komaraca sa zemlje na teritoriji opštine Bačka Palanka. Tretmani će se vršiti na lokacijama u Bačkoj Palanci, Pivnicama, Gajdobri, Silbašu, Despotovu, Paragama, Tovariševu, Mladenovu, Obrovcu i Čelarevu. Tretmani će se vršiti i na staništima oko priobalja izliva reka, kanala, jezera i bara. Vreme početka tretmana je u 8 časova, a preparat nije opasan za pčele. Opština Bačka Palanka raspisala je konkurs za najlepši balkon, dvorište i školsko dvorište za 2023. godinu. Konkurs traje do 23. juna, a svi koji žele da se prijave mogu to da učine u zgradi opštine Bačka Palanka, Fondu za zaštitu životne sredine, svakog radnog dana od 7 do 15 časova ili putem telefona pozivom na broj 021-2101-192. U gradskom bioskopu Bačka Palanka od 1. do 4. juna biće održan 29. Vojvođanski festival novih i kamernih teatarskih formi. U toku 4 dana biće odigrano 5 pozorišnih predstava. 1. juna u četvrtak u 20 časova biće odigrana predstava Prosidba dramskog studija Sanjari iz Sombora. U muzeju grada u Bačkoj Palanci u četvrtak 1. juna u 19 časova biće održana promocija knjige Buđenje zemlja gromova autorke Marije Čakmak. Meteorolozi za sutra u Bačkoj Palanci najavljuju promenljivo oblačno i nestabilno vreme, povremeno sa kišom. Temperatura će se kretati u intervalu od 17 do 22 stepena. Opširnije o svim vestima čitajte na našem portalu rtvbab.rs. Poštovani gledaoci, vi ste pratili Bab Flash. Hvala vam na pažnji.